Na tradicionalnom gospojinskom šahovskom turniru koji već treću godinu organizuje omladinski šahovski klub Gambit iz Pala povodom slave i dana opštine Pale, prvo mjesto i titulu pobjednika osvojio je Paljanin Vlajko Stanišić. Boris Popić, predsjednik Paljanskog šahovskog kluba, rekao je da ovaj turnir ima uzvratni karakter jer su učesnici šahisti iz svih opština kod kojih Paljani gostuju u okviru slave njihovih opština, te naglasio da je neophodno na Palama pokrenuti školu šaha za djecu i omladinu, čiji bi značaj bio višestruk. Ja sam jedan od tih koji je, da kažem, bio i povukao da se ovdje, da imaju škola šaha. 5 godina sam radio, međutim, zbog svojih nekih obaveza zaista ne mogu da nastavim, da držim školu šaha. Imali smo zaista dobar odziv i gdje su roditelji prepoznali značaj šaha, ne samo kao igre, već i značaj šaha koji doprinosi razvoju uopšte cjelokupnog razvoja djeteta. Trenutno nisam siguran da ćemo moći otvoriti školu šaha, ali ima u planu da se u sklopu škola, dakle da organizuje jedan kao van nastavna aktivnost. Mislim da će to ući preko ministarstva, da je naložilo da će se vjerovatno od ove godine i šah ući kao izborni predmet u svim školama Republike Srpske. Ovogodišnji gospojinski šahovski turnir okupio je 26 učesnika uzrasta od 12 do 91 godinu. Prema njihovim riječima, to je idealna prilika za druženje i odmjeravanje intelektualnih sposobnosti. Šah sam trenirala 4 godine, osvojila sam dosta medalja na raznim turnirima kako u Republici Srpskoj, tako i u cijeloj Bosni i Hercegovini. Od današnjeg turnira očekujem najprije fair play i dobru igru. Trenirala sam šah 2,5 godine, osvajala sam medalje na raznim turnirima. Najznačajnija medalja što sam osvojila prvo mjesto na republičkom takmičenju i dijelila sam 3. mjesto na državnom takmičenju. Preporučila da igraju šah zato što šah je za šah, kad neko treba da igra šah, treba da razmišlja. Paljanin Nenad Đapić, učesnik turnira, kaže da je ovaj turnir izuzetno kvalitetan i da su protivnici odlični, te ističe da su prednosti bavljenja ovim sportom neprocjenjive. Igra, kraljevska igra takozvana, koja pomaže omladini u razvoju njihovih, prije svega, psihofizičkih sposobnosti, razvoju kreativnosti, inteligencije i tako dalje. I mi inače trudimo i samo ministarstvo prosvjete i obrazovanja, moram reći da je odnosno ministarstvo za porodicu, mladi i sport je uvelo takmičenje na nivou Republike Srpske u šahu, znači uvršteno u ciklus malih olimpijskih igara koje se održavaju već evo 3. godinu za redom, znači takmičenja svih nivoa u šahu gdje se nastoji povećati potencijal i broj djece i mladih igrača koji će učestvovati, jednostavno slobodno vrijeme provoditi u šahu, a ne u nekim drugim beskorisnim aktivnostima. Načelnik opštine Pale Boško Jugović otvorio je turnir simbolično povlačeći prvi potez u šahu, te izrazio zahvalnost organizatoru što je prema njegovim riječima obogatio program gospojinskih svečanosti. Tim priliku da im se zahvalim što su odvojili vrijeme i došli u Pale da se bave šahom, to je intelektualna igra i ako uspijemo što više omladine privući i mladih da se uključe u ova sportska dešavanja, prije svega šah je sport, ali nešto što nam je u ovoj eri kompjutera, računara, savremenih tehnologija veoma bitno, da se prije svega družimo. Želim da nas da pobjede najbolji i ostali, da se naravno ne ljuti, da uživaju u ljepoti Pala. Evo, lijepo je vrijeme, da se ugodno osjećaju, da se zahvalim studentskom centru koji je dao logističku podršku i naravno moje obećanje je da će iduće godine ovaj turnir biti još bolje podržan i dignut na jedan još bolji nivo. Ovogodišnji gospojinski šahovski turnir odigran je u 9 kola, 10 puta tempo po igraču, a organizatori su podijelili simbolične nagrade učesnicima koji su osvojili prvih 5 mjesta, kao i najuspješnijem omladincu Dariju Šiljegoviću.